بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Kao što nam je svima dobro poznato i svjedoci smo da je život na ovom dunjaluku, ovom svijetu neodvojiv od tegoba, teškoća, iskušenja. Nema ni jednog čovjeka, a da nije nečim iskušan. Nema ni jednog od nas, a da ne doživljava, proživljava nekakve tegobe, nedaće, nevolje, iskušenja. I Allah subhanahu wa ta'ala govoreći o toj nepobitnoj činjenici kaže u svojoj plemenitoj knjizi, u suri Mulk, u drugom ajetu, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Neka je uzvišen onaj Allah koji je stvorio smrt i život da bi vas ispitao, da bi vas iskušao, koji će od vas ljepše činiti djela. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala doveo nas je na ovaj svijet, na dunjaluk, da nas iskuša, da nas ispita, da nas provjeri kroz razne vidove iskušenja. Pa je jedan od nas iskušan bolešću, drugi je iskušan siromaštvom, treći gubljenjem voljene osobe. Jedna se žena žali na djecu, ima mnogo djece, od njih nema vremena za sebe. Druga bi sve to s radošću podnosila, samo da ima djeca, nerotkinja je, ne može da dobije djecu. Allah subhanahu wa ta'ala nije je propisao da ima potomstvo. Treća se žali na svoga muža, muž je zapostavlja, ne vodi računa o njoj i slično. Takav je život na dunjaluku, prepun iskušenja, tegoba, nedaća. I svi mi to manje više proživljavamo. Nema ni jednog od nas, a da nečim nije iskušan od spomenutog ili sličnog. Stoga večeras uputio bih sebi i vama nekoliko savjeta vezanih dakle za ova iskušenja. Kako da ih na ispravan način shvatimo, razumijemo i u njima ostanemo postojani. U njima ostanemo postojan, ispravno se ponesemo kako bi Allah subhanahu wa ta'ala bio s nama zadovoljan i u tim iskušenjima. Pa bih molio vas da koliko ste u mogućnosti obratite pažnju. Dakle, nekoliko savjeta, nekih 15 savjeta vezanih za iskušenja koja nas svakodnevno pogađaju. I sve jedan od nas je potreban ovih savjeta jer prije ili kasnije zapašće u neko od iskušenja. Pa dakle, prvi savjet jeste, neophodno je da se stalno podsjećamo i prisjećamo da nam je Allah subhanahu wa ta'ala propisao ta iskušenja. Da je Allah subhanahu wa ta'ala odredio nam ta iskušenja. Da je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao nas za ta iskušenja i ta iskušenja odabrao za nas. I trebamo biti zadovoljni Allahovom odredbom. I trebamo biti zadovoljni Allahovim izborom. Kao što je on odredio i kao što je zadovoljan da nas pogodi dotično iskušenje i mi trebamo biti zadovoljni Allahom subhanahu wa ta'ala odredbom. Ne smijemo se snebivati, negodovati, prigovarati na ono što nas pogodi od iskušenja nedaća, jer nam je to Allah subhanahu wa ta'ala odredio, dao niko drugi. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ma asabe min musibetin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Doista ne pogodi vas ni jedno iskušenje vas, ili da se desi bilo koje iskušenje, bilo koja nevolja, nedaća na zemlji, a da ona već nije zapisana prije nego li se desi. Allah ju je zapisao, Allah je odredio da će se desiti, odredio kako stoji, jeli, prije 50.000 godina prije nego li je stvorio zemlju i nebesa. Allah subhanahu wa ta'ala je odredio, kao što stoji u hadisu Ibn Abbas radijallahu anhuma, da prvo stvorenje koje je stvorio Allah subhanahu wa ta'ala je bilo pero, kalem, pa je rekao uktub, piši. Pa je pero upitalo, a šta ću to pisati gospodaru? Pa je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, piši sudbinu, odredbu svega što će se desiti do sudnjega dana. Piši sve ono što će se desiti do sudnjega dana, od čega su dakle i ta naša iskušenja koja nas pogađaju. Dakle, ta iskušenja dolaze od Allaha i trebamo ih prihvatiti. Kao što je rekao Selman radijallahu ta'ala kada je upitan o vjerovanju u kader, vjerovanju u Allahu odredbu. Kako treba vjerovati? Šta je to vjerovanje u Allahu odredbu? Pa je rekao da vjeruješ da ono što te zadesilo nije te moglo mimo ići.
To je vjerovanje u Allahu odredbu. Ono što te pogodilo, što ti Allah odredio, nisi mogao izbjeći. Zato nemoj se snebivati, nemoj negodovati, nemoj govoriti da sam ovo, da sam ono. To te moralo zadesiti. Kaže Alija radijallahu ta'ala, kada te pogode iskušenja, ukoliko se strpiš, znaj da će se nad tobom sprovesti ono što je Allah odredio. Ali ako se strpiš, bit ćeš nagrađen. Međutim, ako budeš prigovarao, negodovao, srdio se na Allahu odredbu, opet znaj da će se nad tobom sprovesti ono što je Allah odredio. Međutim, bit ćeš griješan. Bićeš griješan. I tako nad tobom se sprovodi ono što je Allah odredio. Jer Allah je odredio i zadovoljan je time i to mora da se sprovede nad nama. Pitanje je nas, kako ćemo se mi postaviti u tim situacijama? Hoćemo li biti zadovoljni pa da i Allah bude zadovoljan s nama ili ćemo se rasrditi pa da i Allah subhanahu wa ta'ala bude srdit na nas? Zato, kada nam se dogodi neka nedaća, pogodi nas neko iskušenje, znajmo da nas ono nije moglo mimo ići, zato prihvatimo ga ispravno, jeli sa znanjem, sa zadovoljstvom. Zatim drugi savjet. Znajmo da nas Allah subhanahu wa ta'ala stavlja na kušću nedaću, Allah subhanahu wa ta'ala koji je najmilostiviji prema nama. On nam je propisao to iskušenje. On nam je propisao tu bolest, to siromaštvo, gubljenje voljene osobe i slično. Ne možemo imati potomstvo i slično. Allah subhanahu wa ta'ala propisao nam je to, a on je najmilostiviji prema nama. Milostiviji je prema nama i od naših majki. Kao što je došlo u hadisu, dobro nam poznat onaj hadis, često se citira, kada je jedne prilike Allahovom poslaniku alihi salatu sam dovedeno roblje, muškarci, odrasli, dječica, žene i slično, pa su bili poredani u safove i trebala se da se izrekne presuda nad njima, šta će biti sa muškarcima, sa ženama, sa djecom, sa njihovim metkom i ostalo, pa su čekali tako, a došao je Allahov poslanik alihi salatu sam i njegovi ashabi i čekajući da se izrekne presuda, jedna od žena izašla je sa svoga mjesta, pomjerila se, izašla iz svoga safa i tražila je nekoga. Nije se uopće osvrtala na govor Allahovog poslanika alihi salatu sam. Šta će biti i s njom, kao i sa ostalima. Pa kada je pronašla onoga koga je dugo tražila, a to je bilo njeno dijete, privila ga je na svoje grudi i pred svim i muškarcima i ostalima podojila svoje dijete. Nije se stidila nikog, niti se interesovala za sebe šta će biti s njom. Pa Allahov poslanik alihi salatu sam kada je vidio šta radi, pita svoje ashabe šta mislite, da li bi ova žena bacila svoje dijete u vatru? Da li bi ova žena koja se ne interesuje za sebe i koja se nikoga ne stidi po pitanju svoga djeteta, da li bi to dijete bacila u vatru, a u mogućnosti je ništa je ne sprečava? Pa su rekli nikada. Kada ovako postupa, ne interesuje se za sebe, ne brine se za sebe i ne stidi se nikoga, sar da baci svoje dijete u vatru, pa kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, lallahu erhamu bi ibadihi min hadihi bi valediha. Zasigurno je Allah milostiviji prema svojim robovima, prema ljudima, od ove žene prema svome djetetu. Zato kada nam Allah subhanahu wa ta'ala dadne nešto od iskušenja, znajmo da nam on to daje svoje milosti. Da je u tome zasigurno dobro za nas. Na ovo se nadovezuje i treći savjet. Dakle, vjerujmo da je dotično iskušenje kojim nas iskušava Allah subhanahu wa ta'ala koristan lijek za nas. U tome je korist za nas. Lijek za nas, jer nam ga propisuje onaj koji nas najbolje poznaje. Ela ja'lamu men khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Kako da i ne zna onaj koji nas je stvorio, onaj koji je stvorio i koji je najbolje o svemu obaviješten, podrobno o svemu obaviješten, propisuje nam taj lijek onaj koji nas najbolje poznaje i onaj koji je najmilostiviji. Pa nam daje iskušenja koja su od koristi za nas, jer nas dobro zna Allah subhanahu wa ta'ala, šta je od koristi za nas, a šta je od štete i također je milostiv. Zato, dakle, prihvatimo to iskušenje. Nemojmo se srditi na njega, nemojmo negodovati, već prihvatimo kako ne bi korist otišla s njim. Odbili, bili srditi na to iskušenje, na nedaću koja nas pogodila, pa koristi koje se nalaze, a brojne su koristi koje se nalaze u tom iskušenju, otišle od nas. Zatim, vjerujmo da nas iskušenja ne pogađaju kako bi nas uništila, kako bi umrle. Iskušenja ne dolaze zbog toga da unište narode, već dolaze da provjere iman kod ljudi. Allah subhanahu wa ta'ala daje nam iskušenja da provjeri naš iman, da provjeri našu vjeru, da provjeri našu iskrenost, da ispita naše strpljenje. Zbog toga dolaze
iskušenja. Pa budemo li strpljivi u iskušenjima, budemo li postojani u Allahovoj vjeri u tim trenucima, budemo li se obraćali samo njemu sa iskrenom dovom, samo od njega i kod njega tražili izlaz i spas iz dotičnog iskušenja, jer ne trebamo sjediti skrštenih ruku. Moramo nastojati prevazići to iskušenje. Budemo li na ovakav način, inšallahu ta'ala, Allah će nam i dati izlaz odakle se i ne nadamo. Odazvat će se našim dovama. Međutim, budemo li se srdili na Allahu odredbu, negodovali na iskušenje koje nas je pogodilo, posezali za razlozima kako ćemo riješiti to iskušenje kod nekoga drugog, samo će nam se brige iskušenja belaji gomilati jedni na drugima, zasigurno. Zato peti savjet, kada nas pogodi bilo kakvo iskušenje, bilo kakva nedaća i nevolja, obratimo se svome gospodaru sa iskrenom dovom, nikome drugom. Obratimo se svome gospodaru, on nam je dao to iskušenje, odredio prije 50.000 godina da će se dati nam, da će se dogoditi. I on je milostivi, i on najbolje poznaje naše stanje i zna šta nam treba. Zato se obratimo njemu, on je dao i niko drugi ne može ga podignuti od nas. To iskušenje. Pa je suludo i besmisleno da se žališ na svoje stanje nekome ko ne može ti ama baš nimalo koristiti. Žališ se na onoga koji ti može itekako koristiti. Žališ se na iskušenje koje ti je došlo od Allaha nekome, Allahom robu stvorenju koji ti ama baš ne može nimalo koristiti. Zato obrati se svome gospodaru. Onaj koji je dao, on lahko može i odagnati to iskušenje od tebe. Pa je došlo u Kur'an i Kerimu i u vjerodostojnim hadisima brojne dove koje je Allah subhanahu wa ta'ala učinio razlogom, sebebom otklanjanja tegoba, nedaća, nevolja, iskušenja. Ukoliko se i desi. Pa jedna od tih dova jeste poznata dova Junusa, alihi salatu wasalam. La ilaha illa ente subhanek, inni kuntu mina zalimin. Evo, mi svakodnevno se iskušavamo. Nema nijednog od nas da ga ne pogađaju iskušenja, tegobe, nedaće, nevolje, problemi, belaji. Međutim, ko je od nas u tim svojim problemima pribjegao Allahu subhanahu wa ta'ala sa ovom dovom? Ko je u dovi rekao, obratio se, la ilaha illa ente subhanek, inni kuntu mina zalimin. Doista nema drugog dostojnog, istinskog Boga, dostojnog obožavanja od tebe, gospodar. Neka si ti daleko od svake manjkavosti, ja sam sebi učinio nasilje. Ja sam sebi učinio nepravdu. Manjkavost je kod mene, ne kod tebe. Ja se nisam znao ponašati u dotičnoj situaciji. Pa je došlo u hadisu Sa'da ibn Abi Waqqasa, radijallahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik, alihi salatu wasalam, dova Zunnuna, koju je učio kada se nalazio u utrobi ribe. Poznato vam je da je ove riječi rekao kada ga je kit progutao, kada ga je riba progutala. Dova Zunnuna koju je učio dok se nalazio u utrobi ribe, la ilaha illa ente subhanek inni kuntu mina zalimin, doista nijedan rob musliman neće njome tražiti bilo šta od Allaha, normalno, ispravno, a da mu se Allah neće odazvati. Pa kada nas nađu tegobe, nedaće, nevolje, iskušenja, belaj, obratimo se ovom dovom. Riječi Allahovog poslanika alihi salatu sam su istina, jer on, oma intiqa anil hawa in huwa illa wahyu yuha, on ne govori po svojim prohtjevima, hirovima, strastima, već je to objava koja mu se objavljuje. Također, od dova koje je Allah učinio sebebom odlaska tegoba i nedaća od nas, briga, situacija koje nas rastužuju i slično, dova zabilježena kod imama Ahmeda i drugih. I šejh Albani ocijenio je ta hadis dobrim. U njemu kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, nikada nikoga neće pogoditi briga, nikada se niko neće zabrinuti ili rastužiti, pa da kaže, Allahumme inni abduk, wabnu abdik, wabnu emetik, nasijeti bijedik, nadin fije hukmuk, adlun fije qadauk, es'aluke bi kulli ismin huvelek, semmejte bihi nefsek, أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي إلا أذهب الله همه وحزنه. Nikada nikoga neće pogoditi briga ili tuga, pa da kaže, gospodaru, ja sam tvoj rob, sin tvoga roba, sin tvoje robinje, ja sam u tvojoj vlasti, nadamnom se sprovode tvoji propisi i tvoje odredbe. Molim te sa svakim tvojim imenom kojim si sebe nazvao ili si ga podučio
nekoga od svojih stvorenja tom imenu, ili si to ime spomenuo u svojoj knjizi, ili si ga zadržao kod sebe, poznatog jedino tebi, molim te sa svim tim da Kur'an učiniš procvatom moga srca ili proljećem moga srca, kako mnogi prevode, širokogrudnosti, jeli, također, rabija kalbi wa nure sadri, svjetlom mojih prsa, razlogom odlaska moje tuge i moje brige, kaže Allahov poslanik alihi salatu, ko prouči ove riječi, Allah će i otkloniti od njega brigu i tugu i na njihovo mjesto da će mu radost. Ili u drugom rivajetu da će mu izlaz iz tih teških situacija, brige i tuge. Pa su pitali ashabi, Allahov poslaniće, alanu alimuha, nata'allamuha, Allahov poslaniće, zar se nećemo podučiti ovoj dovi, zar i nećemo naučiti? Pa je rekao, svakako. Neophodno je da svaki onaj koji je čuje da je nauči. Zašto? Zato što sve i jedan od nas se iskušava. Sve i jedan od nas počesto biva zabrinut, rastužen. Zato sve i jedan od nas i treba da se poduči ovoj dovi. Zatim sljedeći savjet. Poduči se, iskoristi svoje slobodno vrijeme u izučavanju životopisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. I on je bio iskušavan. I njega su snalazile brige, problemi, nedaće, tužne situacije, teške situacije. Naprotiv, kažu učenjaci životopisa, njegovog životopisa, tariha, sire, historije, da Allahov poslanik alihi salatu wasalam nije se našao ni u jednoj situaciji u kojoj se mi, dakle, nalazimo. Mi u kojoj se nađemo, obavezno se i on našao u toj situaciji, da bi nam bio kudve, da bi nam bio vođa, uzor, da kada se nađemo u toj situaciji, da ne hlupamo glavom, ne razmišljamo kako da se ponesemo. Desilo se Allahovom poslaniku alihi salatu sam isto ili slično, da imaš uzora kako da se poneseš. Pa njega su snalazile također brojne brige, nedaće, problemi, iskušenja. Bio je i on siromašan. Živio je, jeli, oskudno, jeli, skromno. Pa evo, poslušaj nekoliko primjera. Ebu Umame, radijallahu ta'ala, kaže, ma kane jafdula an ehli bejti nebiji sallallahu alihi wa alihi wa sallam hubzu šeir. Hadis šeha Albani činio vjerodostojnim kod imama Tirmizije. Porodica Allahovog poslanika alihi salatu wasalam ni u jednom danu nije imala viška hrane koliko za jedan hljeb. Pogledajte koliko kod nas hrane ostane. Porodica Allahovog poslanika alihi salatu wasalam ni u jednom danu nije imala viška hrane koliko je jedan hljeb. Ibn Abbas radijallahu anhuma kaže, kana Rasulullah sallallahu alihi wa alihi wasalam jebitu lejali el mutetabija. Jebitu lejali el mutetabija. Allahov poslanik alihi salatu wasalam znao bi nekoliko noći uzastopno zanoćiti gladan. On i njegova porodica. Nisu imali, la jeđidu naša, nisu imali šta da večeraju. Koliko smo mi noći zanoćili? Zbog toga što nismo imali šta da večeramo. Ne zbog toga što hoćemo da preskočimo, da dotjeramo liniju i ostalo. Zbog toga što nemamo šta da večeramo. Pa Allahov poslanik alihi salatu wasalam bio bolestan. Naprotiv, doživljavao bi bolove koliko doživljava dvojica nas. Kako stoji u hadisu, Ibn Mas'uda radijallahu ta'ala kod imama Buharije, da je došao jedne prilike Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam, pa stavio mu ruku na glavu i osjetio veliku temperaturu. Pa kaže Allahov poslaniče, doista ti imaš teške bolove, pa kaže, svakako, ja doživljavam bolove koliko doživljavaju dvojica vas. Ja osjećam bolove koliko osjećaju dvojica vas. Pa zar nije Allahovom poslaniku alihi salatu sam također stavljen sihr, učinjen sihr, 6 mjeseci. Dešavalo mu se, priviđalo mu se da nešto čini što uopće nije činio. Zar Allahov poslanik alihi salatu sam i nije otrovan? Kućete više i dalje. Zar nije otrovan? Na Hajberu. Pa na samrti je osjetio bol tog otrova. Pa stoji u hadisu kod Buharije također, hadisu Ajša radijallahu ta'ala anha, da je rekao, o Ajša, još uvijek osjećam bol one hrane koju sam pojao na Hajberu. I sada doživljavam svoj kraj zbog tog otrova. Allahov poslanik alihi salacom, zar mu nije žena Hatidža umrla prije njega? Zar mu nisu sva djeca pomrla, izuzev Fatime, prije njega? Zar nije bio potvaran i on i njegova porodica? Zar nisu na našu majku, majku vjernika, Ajšu radijallahu ta'ala anha, iznijeli gnusnu laž, potvoru? Zar nisu i Allahovog poslanika alihi salatu sam optužili za nepravdu? Pa je rekao Dhul Huvejsir et Tamimi, i'adil ya Muhammed. Nakon jedne bitke kad se dijelio ratni plijen, rekao je, pravedno dijeli Muhammede, ovom podjelom ne želi se pravda.
Potvorio Allahov poslanika alihi salatu. Međutim, dakle, kraj, završetak pripadao je uvijek Allahovom poslaniku alihi salatu. Uvijek iz svakog iskušenja, svake nedaće, nevolje izlazio je kao pobjednik. Zato trebamo se podučavati njegovom životopisu kako bismo i mi uspješno prevazilazili iskušenja koja nas pogađaju. Zatim, sedmi savjet. Upoznajmo se sa prethodnim, pa u svim iskušenjima, kada nas nađu iskušenja, gledajmo da ispunimo Allahovo pravo kod nas u tim iskušenjima. Allahovo pravo, kada nas nađu iskušenja, Allahovo pravo kod nas jeste da budemo u njima strpljivi. Da budemo u njima strpljivi. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala jeli kaže u suri Al-Baqare, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Obraduj strpljive one koji, kada ih pogodi bilo kakva nedaća, kažu mi smo samo Allahovi i doista samo ćemo se njemu i vratiti. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala spominje nagrade koje čekaju te strpljive Allahove robove. Ulaike alihim salavatu min rabbihim wa rahme wa ulaike humul muhtedun. Takvima ili samo takvima, jer je došlo, jeli, ulaike. Samo takvima pripada lijep spomen kod njihova gospodara i Allahova milost. I takvi su na pravom putu. Pa bi naši prethodnici, kada bi bili iskušavani, govorili kako da ne budemo strpljivi u iskušenjima, kad nam Allah subhanahu wa ta'ala za naše strpljenje u iskušenjima obećava posebne tri nagrade, blagodati. Ne znamo koja je veća od njih. Kako da ne budem strpljiv u iskušenju? Zatim, znajmo dobro da Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas da mu robujemo, da mu budemo robovi, ma u kojem vremenu živjeli, na kojem se mjestu nalazili i u kakvom stanju bili. On od nas traži da mu budemo robovi i u blagodatima i u tegobama i iskušenjima. Pa na zato Allah subhanahu wa ta'ala odvodi počesto iz jednog stanja u drugo stanje. Iz blagodati u siromaštvo, iz siromaštva opet u blagodat, iz bolesti, jeli u zdravlje, iz zdravlje u bolest. Allah subhanahu wa ta'ala želi da se dokaže da smo mi njemu robovi u svakom stanju u kojem se god nalazili. Da mu iskreno robujemo. Zato se dobro čuvajmo da ne budemo Allahovi robovi samo onda kada nam je dobro. Kada je sve potaman. Kada smo sretni, smireni. Allah subhanahu wa ta'ala robujemo. Najmanje iskušenje koje nas pogodi, vraćamo se. Zar nije Allah subhanahu wa ta'ala upravo u svojoj knjizi opisao takve ljude kada kaže وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ. Ima ljudi koji obožavaju Allaha, vjeruju Allaha, ali ne sa potpunim uvjerenjem. Ne dakle potpuno. Sa uvjerenjem فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اِتْمَأَنَّ بِهِ. Kada ga zadesi dobro, kada je u dobru, i on je smiren. وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ اِنْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ. A ukoliko ga pogodi neko iskušenje, on se vraća svome prethodnom životu. Svom prijašnjem životu. خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْأَخِرَ. I na takav način gubi i dunjaluk i ahiret. ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ. I to je dakle ta jasna, očita propast. Zatim, deveti savjet, prisjetimo se da su najveća iskušenja imali najbolji ljudi. Pa ukoliko budeš pogođen teškim, velikim iskušenjem, nemoj da se snebivaš, nemoj da negoduješ. Najveća iskušenja imali su najbolji ljudi, najodabraniji ljudi, vjerovjesnici, poslanici, zatim slični njima. Kao što je upitan Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ko se to od ljudi najviše, najteže iskušava? Pa je rekao el-Enbija, ثم الأمثل فالأمثل. Vjerovjesnici, zatim oni koji su slični njima, zatim oni koji su slični njima. Zatim je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam dodao rekavši, čovjek se iskušava shodno jačini svoje vjere. Čovjek se stavlja na iskušenja koja su shodna jačini njegove vjere. Pa ukoliko njegova vjera bude jaka, čvrsta, tako i dolazi veliko, teško iskušenje. Ukoliko u njegovoj vjeri bude slabosti, Allah ga iskušava shodno jačini njegove vjere. Zatim kaže, neće čovjek prestati biti iskušavan sve dok ne bude hodio zemljom, a da pri sebi nema nijednog grijeha. Također je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, nema nijednog muslimana da bude uznemiren nekom bolešću ili nečim drugim, a da mu Allah zbog toga neće brisati grijehe tako brzo i tako mnogo kao što lišće spada sa stabla. Neće nijedan rob, Allahov rob, pokoran, musliman, biti iskušan bolešću
ili nečim drugim, a da mu zbog toga, ukoliko naravno bude strpljiv i zadovoljan time, da mu Allah subhanahu wa ta'ala zbog toga neće brisati grijehe tako brzo i tako mnogo. Pa su naši prethodnici govorili, ko bude iskušavan, taj je na putu vjerovjesnika. Ko bude s pravom iskušavan i ko se u tom iskušenju, jeli bude ponašao strpljivo i zahvalno Allahu subhanahu wa ta'ala, taj je na putu vjerovjesnika. Jer ovaj put do dženneta prekriven je iskušenjima. Zar nije došlo da je džehennem, da je vatra prekrivena strastima, a da je džennet prekriven iskušenjima. Pa se kaže u komentaru ovoga hadisa da ono što najviše odvodi do vatre jesu strasti, a ono što najviše uvodi u džennet jesu iskušenja, ukoliko se strpljivo na ispravan način ponesemo u njima. Zato 10. savjet. Ne trebamo i ne smijemo negodovati na iskušenja, jeli? Jer trebamo znati da smo uvijek na dobru. Što god nas pogodi, bilo kakvo iskušenje, bilo kakva nedaća, budemo li vjernici u Allaha, to je za nas dobro. Allah iskušava i kroz blagodati, iskušava i kroz nedaće, tegobe, probleme, ali za vjernika je sve to dobro. Kao što je došlo u hadisu da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kod imama Muslima, vjerodostojan hadis, jeli, čudno li je stanje vjernika? Za njega je svako stanje dobro i to je samo slučaj sa vjernikom. Takav slučaj nije ni sa kim drugim, već samo sa vjernikom. Ako ga snađe kakva blagodat, on je na njoj zahvalan, pa mu u toj blagodati za njega nalazi se dobro u toj blagodati. Ukoliko ga snađe kakav belaj, tegoba, nedaća, on se strpi na njoj, pa mu opet u toj nedaći bude dobro za njega. Jel? Također, sljedeći savjet. Ne smijemo plakati, ne smijemo tugovati, iako je to često kod nas, naročito žena, kada snađu belaji, problemi, tegobe, nedaće. Ne smijemo se dakle snebivati i tugovati kada je u svakoj situaciji za nas dobro. I moramo biti svjesni ovoga i moramo razmišljati o koristima, jeli, tih iskušenja. Šta nam Allah subhanahu wa ta'ala sve daje sa tim iskušenjima, budemo li se na ispravan način ponašali u njima. Pa su došli brojni hadisi koji govore dakle o strpljivom podnošenju iskušenja. Kaže Allahov poslanik alihi salacom u hadisu, nema ni jednog od ljudi da ga pogodi nedaća po pitanju njegovog tijela, dakle zdravlje, da bude iskušan s bolešću, a da Allah subhanahu wa ta'ala ne naredi melekima koji ga čuvaju, da ne naredi melekima pisarima također, kaže, pišite mome robu svaki dan i noć ono što je običavao raditi prije bolesti. Dakle, Allah te iskuša bolešću, okupira te nečim, zbog toga ne možeš da činiš ono što si inače činio od ibadeta, dok si bio zdrav, dok si bio sposoban, Allah subhanahu wa ta'ala daje i svoje dobrote, blagodati i milosti, da ti se i u takvom stanju bolesti, zauzetosti, pišu dobra djela koja si činio i ranije. Zatim, znajmo da Allah subhanahu wa ta'ala želi svome robu dobro ukoliko ga iskušava. Zato, budemo li svjesni i ubijeđeni u ovu, da nam Allah želi dobro, kada nam šalje iskušenje, ne trebamo žaliti, tugovati, plakati, već naprotiv trebamo biti sretni. Jer te Allah voli. Allah te voli kada te iskušava. Allah ti želi dobro. I brojni hadisi su došli na ovu temu. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kome Allah želi dobro, stavi ga na iskušenje. U drugom hadisu kaže, doista je nagrada srazmjerna veličini iskušenja. Veličina nagrade ovisi o veličini iskušenja i kada Allah zavoli jedan narod, obavezno ga iskušava. Pa onaj koji bude zadovoljan i njime će se biti zadovoljno. Dočim onaj koji bude srdit na tu Allahu odredbu, na to iskušenje i njime će se, jeli, biti srdito. Na njega će se biti srdito. Fudail ibn Iyad, rahimehullahu ta'ala, poznati učenjak i pobožnjak, rekao je, doista kao što čovjek voli svojoj porodici dobro, nema ni jednog u kući, dakle, glava porodice, muž, da ne želi svojoj supruzi i svojoj djeci dobro. Doista, kao što svaki čovjek svojoj porodici želi dobro i nastoji maksimalno da im ga doprinese, isto tako Allah voli kušnju svoga roba. Zato ga iskušava. Allah voli kušnju svoga roba. Zato ga iskušava. Također je rekao Fudail ibn Iyad, neće rob postići suštinu imana, neće rob u potpunosti vjerovati kako treba sve dok nedaće ne bude ubrajao blagodati.
sve dok probleme, nedaće, nevolje, belaje ne bude smatrao blagodatima, a blagodati nedaćama. I slično je rekao Sufjane Thauri, rahimahullahu ta'ala, iz generacije tabiina, poznati učenjak. Rekao je, doista neće čovjek biti pronicljiv, vjernik neće biti pronicljiv sve dok ne bude iskušenja ubrajao blagodati. Sve dok ne bude iskušenja ubrajao blagodati, a blagodati ubrajao u iskušenja i nedaće. Također, od savjeta, kada nas pogode iskušenja, nedaće, nemojmo žaliti se, snebivati, jadikovati. Ma šta nas pogodilo, i to bilo ogromno, veliko, teško, moguće da nas je Allah subhanahu wa ta'ala tim iskušenjem sačuvao od većeg iskušenja. A nam je poslao nedaću, nevolju, belaj, a iza njega se možda spremao veći. Pa ukoliko strpljivo, zahvalno podnesemo to iskušenje, Allah subhanahu wa ta'ala spriječi dolazak ostalih iskušenja. Zato dakle, ma šta nas pogodilo, budimo zahvalni i zadovoljni Allahovom odredbom. Čuli ste, često se spominje taj primjer. Čovjeka koji je govorio što god bi mu se desilo, najbolje je u onome što je Allah odredio. Svaki hajr je u onome što je Allah odredio. On je bio ministar, vezir jednog od vladara. Pa jedne prilike sjedio je za hastalom, za sofrom, za gozbom tog svog vladara, kralja. Pa kralj, zauzet pričom sa njima, sa ministrima, svojim vezirima, uzeo je nešto da siječe i posjekao se po ruci. I ovaj koji je sjedio do njega, dakle taj poznati, rekao je svaki hajr je u onome što je Allah odredio. Pa se ovaj naljuti. Hajr u ovome, vidi šta sam uradio i da se zatvori u zatvor. Ne trebaš ti mene više kao ministar, promijeni mjesto svoje službe. Nakon toga kralj, vladar, otišao je u lov i otišao je sam. A onaj, kako je došlo od Isu kod Ebu Dauda, ko se pretjerano bavi lovom, taj je nemaran, taj je od nemarnih. A ovaj kralj je posebno volio lov. I otišao je sam. I lovio, išao za ulovom i pređe granice svoje vladavine, teritorije gdje je vladao. I ode u tuđu teritoriju, u kojoj su stanovali, boravili mušrici, koji su prinosili žrtve svojim božanstvima. Pa kada se njega dočepali, rekli su, evo kurbana kojeg ćemo prinijeti svome božanstvu. Pa su uzeli, skinuli ga od odjeće ga, jeli, oslobodili i položili ga. Kad su trebali da ga prinesu svome božanstvu, jedan od prisutnijih je vidio posjekotinu na ruci. Pa je rekao, ne, ovaj ne može da se prinese našem božanstvu. Mi samo svome božanstvu prinosimo potpuno, ono što je potpuno. Kaže, pusti ga. Pa je tada shvatio ovaj vladar. A doista je svaki hajr u onom što je Allah odredio. Pa se vratio i kaže, pustite mi vezira, ministra iz zatvora. I dovedite ga. Kada je došao, kaže, sada sam shvatio da je doista svaki hajr u onome što je Allah odredio. I kaže, svjestan sam toga, ali pojasni mi, svaki hajr je u onome što je Allah podario, ali pojasni mi koji je to hajr u tome što se ti našao u ćeliji, u zatvor. Kada kažeš da u svemu što je Allah dao je hajr. Dobro, koji je hajr sada što si ti bio u zatvoru? U čemu je hajr za tebe u tome? Kaže, vladaru, ko je uobičavao s tobom ići u lov? Ranije, kada si išao, ko je to išao s tobom? Kaže, ti. Pa kaže, da sam ja bio s tobom, onda bih ja bio kurban mjesto tebe. Onda bih ja bio kurban mjesto tebe. Zato svaki hajr je onome što je Allah odredio. Također, spominje se da je jedan od vojskovođa Ibnu Zijada pao s krova kuće i polomio obje noge, a bio pobožan čovjek. Pa je došao jedan od velikih učenjaka, Ebu Kilabe, rahimahullahu ta'ala, da ga posjeti. I rekao mu, hajr ako Bog da. Hajr ako Bog da u tome što ti Allah dao. Kaže, kakav je o Ebu Kilabe hajr u tome što sam polomio obje noge. Zar može u tome da bude hajr? Kaže, možda te Allah sačuvao većeg zla. I naš narod, ili kad se nešto desi, kaže sva nesreća, svo zlo bilo u tome. Tako, ostalo je to kod našeg naroda. Svo zlo bilo u tome. Ma šta god se desilo. Jer zna da ima veće od toga, da se može desiti. Pa kaže, možda te Allah sačuvao većeg zla koje ti se spremalo. I doista, kroz 3 dana došlo mu je pismo u kojem se on i njegova vojska bio od posebnih vojskovođa, dižu, mobilišu
da idu u borbu protiv Huseina radijallahu ta'ala. Husein, unuk Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, ovaj Ibn Zijad bio loš čovjek i diže sve i naređuje da ide sa svojom vojskom da se bori protiv Huseina i da ga ubio. Pa kada je došao i zaslanik sa tim pismom, kaže: pogledaj u kakvom se stanju nalazim, zar ja ovakav mogu da idem? Pa su prihvatili njegovu ispriku, opravdanje i rekli: dobro, ti ne moraš da ideš. Za 7 dana došla mu je vijest o ubistvu Huseina radijallahu anhu. Pa je rekao, istinu je rekao Ebu Kilabe. Istinu je rekao Ebu Kilabe kada je rekao da je hajr u ovome što mi je Allah dao, da me sačuvao većeg zla. A teško li se onima koji su učestvovali u ubistvu, jeli Huseina radijallahu ta'ala anhu. Zatim prisjetimo se, dragi brate, muslimanu, da, dakle, Allah subhanahu wa ta'ala sa tim iskušenjima briše naše grijehe. Prethodio je jedan od hadisa, da Allah subhanahu wa ta'ala toliko nam briše grijehe, jeli, i tako mnogo, kao što spada lišće sa stabla. Također je došlo u hadisu, neće vjernika pogoditi neka nedaća, briga ili tuga, uznemirenost i zabrinutost, pa čak i trn da ga ubode, a da mu Allah subhanahu wa ta'ala time neće obrisati grijehe. U drugom hadisu je došlo, neće prestati iskušenja vjerniku i vjernici u njima samima ili u njihovom potomstvu ili u njihovom imetku sve dok ne sretnu Allaha subhanahu wa ta'ala bez jednog grijeha. U trećem hadisu je došlo, kada se vjernik stavi na kušnju, Allah ga čisti od grijeha kao što mijeh, onaj kod kovača, čisti hrđu sa željeza. U četvrtom hadisu stoji, kada se razboli rob, kada se razboli čovjek, vjernik, Allah subhanahu wa ta'ala pošalje mu dva meleka i kaže melekima: poslušajte šta govori onima koji dolaze da ga obiđu. Žali li se na stanje ili je zahvalan? Pa kaže se, zahvali se Allahu subhanahu wa ta'ala i pohvali Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako samo njemu dolikuje kada ga ljudi upitaju za njegovo stanje, za zdravlje. Pa se takvo stanje diže do Allaha subhanahu wa ta'ala, a Allah najbolje poznaje njegovo stanje. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, jeli, sebi stavljamo obavezu. Pogledajte, Allah subhanahu wa ta'ala i svoje dobrote kaže, sebi stavljamo obavezu da ovog svog roba, ukoliko usmrtim, da ga uvedem u džennet. A ukoliko ga usmrtim, da ga uvedem u džennet. A ukoliko ga izliječim, da mu tijelo zamijenim boljim tijelom, da mu krv zamijenim boljom krvlju i da ga očistim od grijeha. Subhanallah. Ko bude strpljiv, zahvalan i zadovoljan sa Allahom subhanahu wa ta'ala odredbom. Također u hadisi Kuciju došlo je da je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, ukoliko iskušam nekog od svojih robova pa se on zahvali meni na tom iskušenju i bude strpljiv, strpljivo podnese iskušenje, doista on će ustati sa svoje postelje čist od grijeha kao na dan kada ga je majka rodila. Ja rob. Ukoliko iskušam nekog svoga roba pa on bude strpljiv i zahvalan, ustaće sa svoje postelje čist od grijeha kao na dan kada ga je majka rodila. Također je došlo u hadisu, nema ni jednog roba da u svojoj bolesti padne u nesvijest, a da ga Allah neće vratiti u svjesno stanje čistog od grijeha. Koristi iskušenja, koristi bolesti ogromne. Također je došlo u hadisu, oni koji su na dunjaluku bili u zdravlju, provodili svoj život u zdravlju, kada vide na sudnjem danu nagrade koje se dijele onima koji su bili iskušavani, poželjeće da su im na dunjaluku tijelo čupali kliještima, trgali kliještima. Oni koji su živjeli, hajde da kažemo rahatluku, ali oni su morali biti nečim iskušani. Ali koji su bili zdravi, kada vide šta se dešavalo onima koji su iskušavani teškim bolestima, teškim nedaćama, tegobama, poželjeće da im je meso trgano kliještima. Zato su naši prethodnici govorili da nije iskušenja na dunjalku, na ahiret bi došli kao propalice. Na ahiret bi došli bez ičega. Zatim, Ibnul Džavzi, rahimehullahu ta'ala, prelijepo kaže, kada govori, dakle, o toj nagradi koje mi nismo svjesni, nagradi koja obavezno dolazi nakon iskušenja ukoliko ga podnesemo strpljivo. Kaže, kada bi vladar rekao nekome od svojih podanika, ljudi, kad god te ovim svojim štapom udarim, dobit ćeš od mene 1000 dinara.
1000 zlatnika. Taj bi poželio da ga udara i udara, ne razmišljajući o težini udarca, bolu koji će ga snaći, već razmišljajući o onome što ga čeka nakon toga. Pa šta je s nama? Allah subhanahu wa ta'ala obećava nakon iskušenja, ukoliko ga strpljivo podnesemo, džennet. Obećava podizanje deređa stepena u džennetu. Zar nije došlo u hadisi Kuciju da je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, kada iskušam svoga roba uzimajući mu njegova dva oka i on se strpi na tome, njegova dva oka zamijenit ću mu sa džennetom. Došlo je u drugom hadisi Kuciju, kada uzmem svome robu vjerniku plod njegova srca, njegovo dijete, pa se on strpi na tome i bude im zahvalan, nema druge nagrade osim dženneta. Nemamo druge nagrade osim dženneta. Pa dakle, trebamo da vjerujemo u ovo. Kada nas pogodi bilo kakvo iskušenje, tegoba, nedaća, da smo svjesni ovih koristi. Da smo svjesni ogromne nagrade koja nas čeka. Jeli? I također, znajmo da iskušenja, nedaće i nevolje dolaze također zbog grijeha. Jeste, dolaze. Allah subhanahu wa ta'ala želi da provjeri naše strpljenje, želi da nam podigne deređe i slično, ali počesto dolaze i zbog naših grijeha. Zato ne trebamo se žalostiti, plakati, tugovati kada nas nađe neko iskušenje, već trebamo se malo obračunati. Da vidimo jesmo li i gdje smo pogriješili. Raditi, dakle, na ostavljanju tog grijeha, raditi na iskrenom pokajanju i istigfaru u kojem je zasigurno razlog. Jeli, istigfar je jedan od sigurnih razloga otklanjanja briga, tegoba i nedaća. Jeli, Alija radijallahu ta'ala je rekao, iskušenje ne dolazi osim zbog grijeha i ne diže se od ljudi osim i putem taube, pokajanja. Iskušenje ne dolazi osim zbog grijeha i ne diže se, ne otklanja se od ljudi osim jeli, putem taube. Mi ne znamo u čemu je dobro. Allah subhanahu wa ta'ala zna. Zato nam i daje ta iskušenja. Zato, dakle, budimo zadovoljni što god nas zadesi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Nemojmo negodovati, prigovarati. Allah zna da je u tome dobro za nas. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَاسَا أَن تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Možda vi nešto ne volite, a u tome je dobro za vas. Vi ne znate. Allah zna. Ha? Pa se spominje Ibn Arabi u svome tefsiru, وَعَاشِرُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, kod ovog dijela ajeta, i sa njima, sa ženama, lijepo živite. Spominje slučaj svoga šeha, koji je bio veliki šeh, učenjak, ugledan, imućan, bio poznat, međutim imao je lošu ženu. I ona je, kao što je on bio poznat, i ona je bila poznata, ali po suprotno. Pa su ga znali često pitati zbog čega bola. Živiš s njom. Zašto saburaš s njom? Zar nisi mogao je ostaviti i naći drugu ženu? Puno žena, pogotovo ti učen, ugledan, imućan, svaka bi se žena htjela udati za tebe. Pa je spomenuo, dakle, koristi koje je postigao u životu sa takvom ženom. Od znanja udaljavao bi se od nje i posvećivao svo to svoje vrijeme knjigama, tražeći znanje. Također, jedan od naših savremenika, Muhammed Lutfi Sabbak, slično priča. Pričao mu je njegov učenik koji je odlazio, učio i kod drugih šehova. Pa mu je pričao o tom svom drugom šehu. Kada bi se ovako osamio, pričao, dakle, iz života, kako provodi život i ostalo, kaže, sinko, taj drugi šejh mu je pričao, sinko, ja već 40 godina živim sa ovom svojom ženom, a ni jedan dan u tih svojih 40 godina nije mi bio sretan. 40 godina živi sa ženom u braku, ni jedan dan nije s njom proživio sretno. Međutim, kada su tražili od njega da ostavi je više i ostalo, kaže, ne, ja sam u životu s njom postigao brojne koristi. Ona hoće svašta reći, iz galamice, ne interesuje što će ti napraviti belaj u kući skandal, što će se to proširiti, mahalom, to nju ne interesuje. Ko nema
jeli, obraza, svejedno mu je. Pa kaže, zbog takvog njenog ponašanja, ja počesto nisam dolazio kući. Već bi, dakle, odlazio, učio, tražio znanje. Odlazio bi od kuće danima, išao bi pozivao ljude. Allah dao na mojim rukama kabula, ljudi se odazvali. Posvećujući ono svoje vrijeme, jeli, knjigama, napisao brojne knjige, brojna djela. S njom sam dobio djecu, potomstvo, koji su mi dobročinitelji. Ona svojim putem, djeca, jeli, dobročinitelji, čini mi dobročinstvo. Često bi se znao, jeli, obračunavati sa sobom i reći, da sam je pustio, možda ništa od ovoga ne bi posvetio, postigao. Da sam je pustio, da sam se razveo od nje, možda ništa od ovoga ne bi ostvario. Možda bi s drugom ženom morao živjeti, svoj jedan dan provoditi kod nje. Možda bi ona bila dobra prema meni, pa ja ne bi mogao je tek tako lahko ostaviti. Niti bi knjiga napisao, niti bi pozivao ljude. Ha, mi mislimo da je nešto loše po nas, a na kraju ispadne. Allah zna završnicu. Čuli ste? Vjerovatno slušali, ima posebno predavanje ovo, držao sam. Šejh Ebu Ishak el-Huvejni govori o koristima neposlušne žene. O koristima života sa neposlušnom ženom. Pa ukoliko ima koristi u takvom životu, s takvom osobom, onda zasigurno u životu sa poslušnom ženom ima zasigurno još više. Zato nemoj da budeš ahmak, bandit, pa da dovodiš svoj brak u pitanje. Naravno ukoliko je žena poslušna. Pa kaže, jedna od koristi što te takva neposlušna žena postiče na zikr. Stalno zikriš. Kaže ti, svašta ti je stakvirovo. Takva žena pomaže te na obaranje pogleda. Ne mili ti se da pogledaš ni u jednu drugu. Kad vidiš kakva je ona, sve su one u PDK-a isti. Takva žena pomaže te na održavanje rodbinskih veza. Kad znaš šta te čeka u kući, ne mili ti se ići kući. Kome ideš? Ideš mami, ideš babi, ideš sestri, ideš bratu. Takva žena pomaže te na skidanje kilaže. Ne mili ti se ništa od nje. I ne jedeš, i ne piješ, skidaš jel kilažu. I mnogo, mnogo šta drugo. Dakle, i također na kraju da završimo, neophodno je da shvatimo suštinu života na dunjaluku. Neophodno je da shvatimo suštinu života na dunjaluku. Ne možemo živjeti u rahatluku. Nema rahatluka do u džennetu. Kada je upitan Imam Ahmed rahimehullahu ta'ala, kada će vjernik osjetiti istinski rahatluk, rekao je kada zakorači u džennet. Kada zakorači u džennet. Nema rahatluka na dunjaluku. I Allah subhanahu wa ta'ala prejasno o tome govori kada kaže لَقَدْ خَلَقْنَ الْإِنسَانَ فِي كَبَدْ. Mi smo čovjeka stvorili da se trudi u prevazilaženju, kako stoji u komentarima ovog ajeta, u prevazilaženju tegoba, nedaća, problema, belaja. Oni ga svakodnevno, jeli, moraju pogađati. I zbog toga smo ga stvorili da prelazi preko svega toga. Neće mu biti rahatluka dok ne kroči u džennet. Pa Allah subhanahu wa ta'ala molim da nas, naše porodice, naše roditelje učini od stanovnika dženneta, da nas učini od njegovih strpljivih, zahvalnih, iskrenih i ustrajnih u njegovoj vjeri, njegovih robova. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.